Oliva, šta radiš to? Hvatam ribe, jer mi go muta i gotu nadam. I to već je mutač, to niko ne može da radi. Jel imaš ti dozvolu za to? Šta si ti kaljužaš? Kaljužaš se ko malo prase. Pojedi da moram i ja da radim. Vadim vodu. Pogledaj, vidi. Ti je dobro, gledaj. Ovo ne mora svaki da radim. Bio je bazen, pa smo skupali, gledaj, pa sad moram da idu u noć. Dobro, dobro, dosta, ajde.